Bosna, Hrvatska, PES 2020, odnosno 2010. Grafika je 2020, 2010 su ekipe kako su odesu na peču, to mi je jasno. Evo Jacksona, to je Mustafa Nadarević, Safet Nadarević. Kovač igrao, imamo. Opet ćemo pratiti najbolje prilike i situacije i najbolje golove, naravno. Počinje susjed Bosna, prva kreće centar. 1-0, 1-0, Eduardo da Silva. Eduardo da Silva, 1-0 od Hrvatska. Pogriješili su na sredini terena. Kavaleri Bosne i onda je to isto čuje Volić, lopta prema Modriću, Modrić je tu spilo, Modrić. Nije mu prišao Mujđa na vrijeme, Modrić utira, branio Begović, ali on sa Kasarić, ali nije mogao tamo ništa dalje da uradi pametnije. Kenan Hasagić nego da ode po loptu mrežu iz ove blizine, jednostavno sjajan potez. Modrić je sjajan utrčao i šutirao, ali ovaj pripucao i to je to bilo, da je 1-0 za Hrvatsku. Ponovo greška bosanske odbrane, to kažnjava Dario Srna. Pa šta rade ti braniči Bosne? Evo vidite, tamo na Dario gomlji budalu i 0-2. Da, pogledajte. Na Darević, šta on radi ovdje? Srna mu uzeo loptu. Srna. Odlučio se na jak šut da ovdje Dario Srna i čekao ga je Hasagić, čekao je pogriješio. Trebamo da izleti malo Kenan Hasagić, ali ništa više nije mogao u ovoj situaciji uradi Kenan Hasagić. Evo vidite. Oči zicar, to se ne bila. Samo reguman da slučajno vrba. 3-0 je Eduardo da Silva. Dobe maže Hasagić rukama, ovdje nemoj Bosni u pitanju. Da Silva, pored Spahića, kada ga nije ni Bog dao. Evo vidite, ponovo Modrić. Dobro, da Silvi ovdje, pogledajte, neodlučnost Salihovića i Vagona, ništa, on nekako isto konj stoji na liniji, vidi da se šutiraju, to on stoji na liniji. Evo vidite, iz ovog ugla ćemo ne bi to vidjeti, jednostavno, mora izaći ono odavde, čekao nešto. Pogledajte sada priliku za 4-0. Šta je promašio da Silva? Da Silva. Ali Hasagić konačno nešto brani. Evo napad Bosne, finišu prvo poluvremena. Prilika je tamo, oslobodio se Ibišević. Udarac i hvata to blesko sa Mirale Pjanić. 3-1 gol Pjanića. Prva prava akcija Bosne u nastavku i gol Pjanića. Sjajna akcija Ibišević. Ibišević je tu gura loptu. Ibišević imao Džeka lijevo, ali odlučio se tamo. Pored Pjanića, loptu za Pjanića. Pjanić čukao iz neba s dobre pozicije, ali pretekao se je bio nemoćan ovoj situaciji. Na kraju sjajan potez i gol. Tamo se Jackson obradao u ovom puta kako to izgledalo. Sjajna lopta i Pjanić. 3-2, Ibišević. Oko moje plavo, bravo Vedice. Evo lopte prema, sjajna akcija. Pjanić, Jackson. Vedator, ispao je tamo Šimunić kod ringi pingi i Vedator je to spravio u mrežu. Majstorski, Vedo Vedatore, majstorski je to spravio u mrežu Vedator. Pogledajte da ovdje ima, to je majstor. Gurno je loptu tamo, ma tako je. I tri Vedar i Višević, kakva utakmica, pogleda lopta Čorluku. I Bišević je taj koji je šutirao, a ne Čorluka, ali nema veze. 3-3, kakva je iznenačenje Bosne, 3 šuta, 3 gola. I Bišević pogodio to Čorluku, prevarila spletiko su završilo mreži. 3-3, poštovani gledalci, kakav preokret, kakva drama. Tuka je u nogu, ma nema veze, neki ide u mrežu. 3-3.
55 minuta, za 10 minuta, 3 gola, imamo sasvim dobro. Ne, greška je tamo, ponovo pogriješila odbrana, pa ovo nije realno. Eduardo daje gol za 3-4. Akcija je bila Hrvatske, dobra, Modrić je probio. Solić, lopta u sredinu, tamo su intervenisali, odbijena lopta, skidao je Krančar, lopta je onda dalje Silva. Hasagi zaista ponovo loše postavljene, ovdje je dobro rogo, ali ovdje je katastrofa. Katastrofalna reakcija Kenana Hasagića. Puno, jesu bili možda i blizu, ali mora je bolje, opet pored noge nemoguće. Evo gola Ibiševića za 4-4, to je njegov drugi gol. Ona jedan nije priznat kao autogol. Sjajna lopta, prošao je tamo, čini mi se, to je Jackson, lopta u sredinu, da ovdje nije mogla pretiko sa ništa. Isto je posljednje blizine, za 4-4, vidit ćemo, ima vremena da Bosna okrene, ovo su sve tu. Konačno je Jackson. 4-5, kratka preokret, Edin Džeko, popularni Jackson u svom stilu, rašlja lijevo nogom. Majstorija. Evo sada Jackson krenuo solo prodor, Jackson protiv Roberta Kovača. Jackson krenuo je tamo, Jackson ušao, Jackson i petiko sa. Mora samo da gleda majstoru kako je u tom režu. Sjajan Jackson, kada je bio bomba. Mislimo i štapše sasvim zasluženo. Kakav preokret, fantastic comeback. Bajramović ušao igru među vremenom.